you <laughs> svečanu zakletvu pred ministrom za pravosuđe i upravu Nebojšom Nikolićem položili su Mineta Hrvati iz Vareša, koja je imenovana za notara na područje općine Vareš i Adnan Husomanović iz Visokog, imenovan za notara za područje općine Breza, dok će svečanu zakletvu naknadno položiti Sulejman Ismić iz Visokog, imenovan za notara za područje općine Kakanj. Ministar ministar Nikolić je izrazio zadovoljstvo imenovanjem tri nova notara, najavivši da će ovo ministarstvo početkom iduće godine pokrenuti proceduru imenovanja nedostajućih notara u gradovima i općinama, uključujući i općinu Olovo, jedinu općinu u Zeničko-Dobojskom kantonu koja trenutno nema notara premijer Zajničko-Dobojskog kantona Nezir Pivić i ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Mirza Mušija održali su sastanke sa predstavnicima UNDP-a na kojima je dogovorena priprema preliminarne procjene energetske efikasnosti 45 škola na području obo kantona. Ova procjena će omogućiti podršku adaptaciji i utopljavanju 15 škola kroz UNDP projekat Urban LED koji finansira GEF primjenom ESCO modela. Realizacijom ovih mjera će se osigurati bolji uslovi za učenike i učenice, nastavno i drugo osoblje u ovim obrazovnim institucijama, kao i energetske i financijske uštede i zaštita okoliša, saopćio je UNDP. U osnovnoj školi Ahmed Murad Begović u Stranjanima u toku je rekonstrukcija sportske dvorane finansirana sredstvima Evropske unije. A ove radove posjetili su premijer Zeničko-Dovojskog kantona Nezir Pivić i ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Mirza Mušija. Premijer Pivić zahvalio se delegaciji Evropske unije u BiH istakavši značaj infrastrukturnih projekata za lokalnu zajednicu i ovaj kanton, a izrazio je zadovoljstvo do sadašnjom dinamikom izvođenja radova te uvjerenje da će izvođač završiti posao u predviđenom roku i da će učenici već od početka drugog polugodišta tekuće školske godine imati na raspolaganju dvoranu za sport i tjelesnosti

Vlada je proteklih godina učinila mnogo u smislu ulaganja u obrazovnu infrastrukturu i sigurno ćemo nastaviti sa tim trendom kako bismo popravili uslove u svim školama u našem kantonu, jer smo sigurni da je ulaganje u obrazovanje ulaganje u budućnost, rekao je premijer Zeničko-Dobojsko kantona, naglašavajući da će kantonalna vlada iskoristiti sve dostupne oblike saradnje sa svim nivoima vlasti, ali i sa međunarodnim partnerima i financijerima, kako bi se obezbijedila sredstva za značajnija ulaganja u obrazovnu infrastrukturu. Sindikalna potrošačka korpa koju je Save samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za mjesec oktobar 2023. godine iznosi 2955 konvertibilnih maraka. Prosječna plata isplaćena u Federaciji BiH za avgust ove godine iznosila je 1281 marku, što je posljednji podatak objavljen od strane Federalnog zavoda za statistiku, dok je minimalna plata prema odluci vlade Federacije BiH 596 maraka. Tako je pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom za oktobar iznosila 43,35%, a pokrivenost ove korpe minimalnom platom bila je 20,17%. Potrošačku korpu najvećim dijelom u procentu od 43,67% čini prehrana, a potom stanovanje i komunalne usluge – higijena i održavanje zdravlja, obrazovanje i kultura, odjeća i obuća, prevoz i održavanje domaćinstva. U Islamskom centru sultana Ahmed Zenica sinoć je održana tribina pod nazivom Sjećateli se Hasan Efendije Ljevakovića. Tribinu su organizovali Muhtistvo Zeničko i Međlis Islamske zajednice Zenica u povodu 110 godina od rođenja Hasan Efendije Ljevakovića, uglednog alima nekadašnjeg glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Zenica. Kad je u pitanju vjerski rad i organizacija vjerskog života u periodu od 1945. do 2000. godine, najznačajnija osoba bio je Hasan Efendija Ljevaković, smatra profesor Mustafa Efendija Spahić. Hasan Efendija je imao takve i tolikve aktivnosti da bi trebalo možda jedan mjesec dana o tom pričati, ali... Kad je on došao u Zencu, Nijedan selski imam nije imao platu. Kad je otišao on u penziju, svaki imam je imao platu i socijalno i zdravstveno penzijno suguranje. Čak i mi učenici gazine, medrese, imali smo stipendije. Sjećam se tada po 7.000, to je bilo trećina od uplate naše internata. I da vam dalje ne nabraja vjerski život, mevludi, otvaranje džanija, primanje mladih imama, može se u nedogledu i u vrijeme kada je živio Hasan Efendija, ali i danas imali smo i imamo sjajni halima koji su svojim životom, svojim znanjem svjedočili istinu i predstavljali istinske moralne vertikale. Prisjećajući se njih, pokušavamo naučiti od njih one vrijednosti i prenijeti na nas one vrijednosti koje su oni baštinili, kazao je ovom prilikom Muhtija Zenički mi ovim potvrđujemo istinitost one arapske poslovice koja kaže nema budućnosti ovaj onaj narod koji se ne sjeća svojih velikana. E, naravno, sportaš se sjeća i velikana sporta, neki drugi su, e, velikana iz svojih segmenta, a naša je obaveza, naše manje da se sjećamo velikih alima, alima koji predstavljaju svjetljonike, lučonuše vjere u nekom vremenu. Mi se večeras prisvećamo Hasan Efendi Ljevalovića, ali prisvećajući se njega, mi se prisjećamo i onog vremena, prisjećamo se i onog konteksta, prisjećamo se i mnogih drugih veličina uh, koji su uh, velikih halima, velikih uh, osoba koje su u jednom ipak vremenu nesponom vjeri i vijenicima, dakle, nosili emanet vjeri. Stoga, naravno, Hasan Efendija Ljevaković, njegovo miše i njegovo razumijevanje, njegova, pre svega, moralna dosljednost, u jednom vremenu, predstavlja nama, uh, uh, savremenim alimima, onima koji dolaze breme vjere danas, predstavlja istinsku inspiraciju. Hasan Efendija svojim karakterom, svojim kontinuitetom je istinska inspiracija svim budućim pokoljenjima i to nam je želja da prenesemo, jer je on u jednom vremenu predstavljao stup koji je, evo, zbog različitih okolnosti zaboravljen, ali mi ga sada prinosimo javnosti, predstavljamo njegov rad, njegovo dijelo, i na taj način se nastojimo koristiti od onoga što je on radio, kazao je Muhtija Dizdarević, kojeg smo pitali i kada će biti ceremonija svečanog otvorenja Islamskog centra Sultan Ahmed Zenica. Otvorenje će biti kada naši donatori iz Kuvajta da kažu. Dakle, mi smo naravno gotovo sve pripremili za sami uh, proces otvaranja. S Božijom pomoći mi ćemo Uh, vjerojatno, dakle, kada kovačani kažu, to jest, kada se dogovorimo termin, vjerojatno će to biti na brojeće, s obzirom da u zimskom periodu eh, nema smisla da bude otvorenje, s obzirom na, da su naše ambije, da to bude ipak veliki narodni događaj. Veliki narodni događaj, ali s obzirom da smo priveli kraju gotovo sve radove, mi, evo, smo, da bismo smo uh, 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 ipak ga na neki način pustili u funkciju, već polako ulazimo i neke stvari obavljamo ovdje u Islamskom centru. O životu i dijelu Hasana Efendije Ljevakovića na sinoć održanoj tribini su, pored muhtije Dizdarevića i profesora Spahića, govorili i Hadis Efendija Pašalić, muhtija vojni, zatim dr. Ferid Efendija Dautović, direktor instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka, a u ime Međisa Islamske zajednice Zenica prisutno je pozdravio i glavni imam Jakub Efendija Salkica. Održavanje 14. međureligijske molitveno-kulturne manifestacije Duha Siza planirano je za večera sa početkom u 19. sati u crkvi Svetog Ilije proroka u Zenici. Cilj ove manifestacije je poslati poruke nade, vjere, ljubavi i dobra pod geslom 10 od jednog. Kako je najavljeno iz Međureligijskog vijeća u BiH ove godine, Zenička povelja mira bit će dodijeljena ambasadi Rumunije u Bosni i Hercegovini, koja je pokazala izuzetnu podršku radu Zeničkog odbora za međureligijsku saradnju. A osim molitvenog programa na manifestaciji će nastupiti vokalni ansambl Pro Muzika iz Sarajeva, kao i hor osnovne muzičke škole iz Zenice. Ova manifestacija potiče još od prije osam vijekova, kada je u italijanskom gradiću Asizu Franjo Asiški inspirisao ljude različitih religija da zajedno mole za mir i harmoniju, a ovu vjekovnu tradiciju slijedi Međureligijsko vijeće u Bosni i Hercegovini i njegov odbor za međureligijsku saradnju u Zenici, organizujući isto imenu manifestaciju u ovom gradu komedija Žiranti prema tekstu Marija Čuluma u režiji Muhameda Bahonjića i u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica učestuje na 26. festivalu komedije Smijeh je lijek u Sarajevu, a na repertuaru je u ponedjeljak 13. novembra u 20. sati u Centru kulture i mladih općine Centar Sarajevo. Prema riječima dramaturga predstave Hasana Đafića, ovaj dramski tekst spada u oblast komedije situacije i to je laka, nepretenciozna komedija sa obiljem komike, one situacijske, vodviljske, a onda i one verbalne koja proističe iz jezika likova. U predstavi igraju Tamara Miličević, Stilić, Zlatan Školjić, Adna Kaknjo, Adem Smajl Hođić, Ermina Nišić i Muhamed Bahonjić. Za scenografiju predstave bio je zadužen Mensur Begičević, a za muziku Igor Kasapović. U cilju popularizacije i spasa od zaborava tradicionalne narodne pjesme i sevdalinke, Srpsko prosvjetno i kulturno društvo prosvjeta Zenica raspisalo je po drugi put literarni konkurs Vuka Šeherović za najbolju sevdalinku. Tim povodom iz Zeničke prosvjete pozivaju sve učenike osnovnih i srednjih škola iz Bosne Hercegovine i regiona da se prijave na ovaj konkurs, a u čast prve Jugoslove slovenske pjevačice Sevdaha Vuke Šeherović, koja je nastupila u prestižnoj pariškoj dvorani Olimpija. Pravo učešće imaju i mlade pjesnikinje i pjesnici do 20 godina starosti, a šalju se do tri dosadne objavljene autorske pjesme Sevdalinke ili pjesme koje svojom tematikom asociraju na ovu tradicionalnu narodnu lirsku pjesmu. Konkurs ostaje otvoren do 30. novembra ove godine, a njegovi rezultati bit će objavljeni do kraja ove godine, dok će tri najbolje pjesme po ocjeni stručnog žirija biti nagrađene. Pjesme koje autori pošalju ući će u zbornik najboljih pjesama koji će kasnije biti objavljen. Premijer Futsal Liga Bosne i Hercegovine nastavlja se ovog vikenda utakmicama peto kola. U četiri protekla kola Zenički, Salines, Neimari upisali su dva poraza i dvije pobjede. Nakon nešto lošijeg početka i gubitka bodova protiv radnika i ekipe Mostar SG, ekipa trenera Đenana Muminovića zabilježila je dvije uzastopne pobjede, a večera sa početkom u 20 sati igraju derbisa malonogometnim klubom Željezničar iz Sadrajeva. Utakmica se igra u gradskoj areni Husein Smajlović.